Slede vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je sa delegacijom Bundestaga i tom prilikom naglasio da je dogovor Srba i Albanaca od presudnog značaja za oba naroda. Vučić je razgovarao sa zamenikom predsjedavajućeg frakcije CDU-CSU u Nemačkom Bundestagu, poslanikom Johanom Vadefulom i spoljnopolitičkim savjetnikom te frakcije Hans Joakimom Falenskim o bilateralnim odnosima, evropskom putu Srbije i situaciji u regionu. Poslanik Bundestaga Vadeful istakao je da Nemačka ima veliko poverenje u Srbiju i njen evropski put. Podržao je spremnost Beograda i Prištine za nastavak dijaloga i normalizaciju odnosa, ali je u isto vreme istakao nemačku poziciju u vezi sa promenom granica koju je definisala kancelarka Merkel. Predsednik Vučić je naglasio opredeljenje Srbije da zbog mirne budućnosti naše zemlje i celog regiona radi na postizanju kompromisnog rješenja za Kosovo i Metohiju, koje bi u isto vreme zaštitilo naše državne i nacionalne interese. Rekao je da malo ko u svetu sa sigurnošću zna koje su granice Srbije, a koje Kosova, i naglasio da smatra da je dogovor Srba i Albanaca od presudnog značaja za oba naroda. Vučić je izrazio zadovoljstvo što Srbija i Nemačka imaju najbolje odnose u svojoj istoriji koje karakteriše veliko međusobno poverenje. Konstatovao je da se to odražava i kroz snažan razvoj ekonomske saradnje i povećanje broja nemačkih investicija, zahvalivši kompanijama iz Nemačke što u Srbiji obezbeđuju radna mesta za oko 50.000 radnika. Vučić je posebno istakao značaj berlinskog procesa koji je inicirala kancelarka Angela Merkel za mir i stabilnost na Zapadnom Balkanu. Premijerka Ana Brnabić predvodit će vladu Republike Srbije na zajedničkoj sednici sa vladom Republike Srpske, koja će biti održana sutra u Trebinju. Premijeri i ministri dveju vlada razgovarat će o zajedničkim započetim i budućim projektima, regionalnoj saradnji, situaciji u regionu, kao i o unapređenju sveokupnih bilateralnih odnosa Srbije i Srpske. Planirano je i potpisivanje memoranduma i sporazuma između dveju vlada. Na sednici će biti razmatrana saradnja u oblasti energetike, poljoprivrede, prehrambene industrije, ruralnog razvoja, veterinarstva, šumarstva i vodoprivrede. Biće reči i o intenziviranju saradnje u oblasti namenske industrije, u oblasti informaciono-komunikacionih tehnologija, kao i saradnju u oblasti pravosuđa. Takođe, govorit će se i o razmeni informacije i iskustva u oblasti institucionalnog organizovanja i finansiranja zaštite životne sredine, kao i o nastavku zajedničkih aktivnosti u realizaciji projekata u oblasti turizma. Planiran je i odvojeni susret premijerke Brnabić sa predsednikom vlade Republike Srpske, Željkom Cvijanović. Pre skoro godinu dana formiran je petočlani antikorupcijski tim u zdravstvu. Do sada su proverili više od 80 zdravstvenih ustanova širom Srbije. Protiv sadašnjih i bivših direktora zdravstvenih ustanova podneto je 8 krivičnih prijava. Antikorupcijski tim Ministarstva zdravlja proveravao je poslednjih godinu dana javne nabavke, liste čekanja, zakazivanje intervencija, na šta odlazi novac u zdravstvenim ustanovama, kao i rad ordinacije i apoteka. Što se tiče finansijske dokumentacije, bilo je, kaže, propusta u sprovođenju postupaka javnih nabavki i kupovine opreme. Što se tiče lista čekanja, predsednica antikorupcijskog tima kaže da antikorupcijski tim nije uočio koruptivne radnje, ali da je bilo prostora za propuste gde može da se posumnja da pacijent koji je na listi čekanja razmišlja da bi možda došao na red kada bi častio nekoga. Podsećanje radi, prema Zakonu o zdravstvenom osiguranju postoji obaveštenje koje potpisuju i lekari i pacijenti, čime se pacijent obaveštava o razlozima zašto je stavljen na listu čekanja, kao i kad će biti pozvan na hirušku intervenciju. Građani koji sumnjaju da je došlo do korupcije u zdravstvu mogu da prijave policiji na broj 192 ili Ministarstvu zdravlja na e-mail kabinet@zdravlje.gov.rs i antikorupcijski tim@zdravlje.gov.rs. Žeželje most u Novom Sadu srušen je u NATO bombardovanju i biće otvoren u subotu za drumski, pešački i biciklistički saobraćaj. Vozovi preko njega prelazit će već od zime. Gradnja Žeželjevog mosta je počela 20. aprila 2012. godine, mada je ugovor o izgradnji potpisan još 25. januara 2011. godine. Trebalo je da bude gotov za 18 meseci, to jest do kraja 2013. Međutim, zbog raznih problema, radovi su trajali više od 6 godina, a troškovi dostigli skoro 55 miliona evra. Evropska unija je u izgradnju mosta i pristupnih saobraćajnica uložila više od 30 miliona evra. Novi most dugačak je 474 metra, a širok 31. Ima dva železnička koloseka, dve drumske saobraćajnice i dve pešačko-biciklističke staze. Projektovan je po najstrožim kriterijumima koje poznaje struka.
Predstavnici sva četiri reprezentativna sindikata prosvetnih radnika protestovaće u petak 31. avgusta jer žele da prosvetni radnici sa 7. stepenom obrazovanja budu prebačeni u 9. platnu grupu zajedno sa lekarima. Najavljeno je na konferenciji u Beogradu. Protest će, kako je rečeno, početi u 12 časova ispred Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, odakle će prosvetari prošetati do Vlade Srbije, a zatim i do Ministarstva za državnu upravu i lokalnu samoupravu. Srpska pravoslavna crkva slavi praznik Uspenja Presvete Bogorodice ili Veliku Gospojinu, kako se taj praznik naziva u narodu. To je jedan od najvećih hrišćanskih praznika posvećen Bogorodici. U nekim krajevima smatraju da je u periodu između dve gospojine, današnje i male gospojine, koja je 21. septembra, najbolje brati lekovito bilje. Veliki broj crkava i manastira Srpske pravoslavne crkve slavi ovaj praznik kao svoju slavu. Srpski teniser Dušan Lajović savladao je Damira Džumhura sa 3-1 u setovima u prvom kolu US Opena. Lajović je uspeo da trijumfuje nad 27. igračem sveta za 2 sata i 26 minuta igre. Protivnik srpskom teniseru u drugom kolu biće bolji iz duela Nori Thompson. Sutra pretežno sunčano i toplije, vetar slabi i umeren, zapadni i severozapadni, najviša dnevna temperatura do 31 stepen. Informacijom o vremenu završavamo vesti, ostanite i dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova. Prijatno večer.